Kulturni centar Pećinci pod pokroviteljstvom Pećinačke lokalne samouprave obeležit će Međunarodni dan Roma koji se obeležava 8. aprila. Mi ćemo to učiniti 7. aprila i to otvaranjem izložbe crno-belih fotografija našeg nagrađivanog fotografa iz Šimanovaca Slobodana Čavića. Izložba će biti otvorena do 21. aprila i građani opštine Pećinci, a i svi zainteresovani će moći da pogledaju 30 radova crno-belih fotografija u holu Kulturnog centra Pećinci svakog radnog dana od 8 do 15 časova.